Elektrofiziološko ispitivanje srca je invazivna pretraga koja se primjenjuje kod pacijenata kod kojih površinski EKG i druge bezbolne pretrage ne daju dovoljno podataka za dijagnostiku i liječenje poremećaja srčanog ritma. Nakon dijagnostičkog elektrofiziološkog ispitivanja srca obično se nastavlja terapijska procedura koja omogućava liječenje raznih vrsta ubrzanog ili nepravilnog srčanog rada. Učestalost poremećaja ritma dešava se kod 2% populacije, što ide u prilog značaju ove vrste dijagnostike, objašnjavaju ljekari. I neki put prvi znak bolesti bude smrt u stvari, tako da to daje naznačaj u ovoj dijagnostici i tretmanu ovih pacijenata. Tim prije što liječenje ovakvih pacijenata uspješnom procedurom je trajno i prestaje potreba za konzumacijom lijekova. Obzirom da su ovo procedure koje dosta dugo traju, onda su i liste čekanja svugdje velike. Na ovaj način ćemo smanjiti liste čekanja naših pacijenata i skratiti vrijeme za koje će oni doći do željene procedure, a sa druge strane ove procedure zaista i puno koštaju, tako da ćemo zadržati novac unutar Republike Srpske, što svakako nije nevažno. Do sada su se pacijenti sa ovim problemima morali liječiti u Beogradu na Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje, odakle također potvrđuju da je danas Univerzitetski klinički centar dobio savremeni medicinski centar. Uz njihovu pomoć već su radili 3 intervencije, a neće izostati podrška, obećavaju, i kod najkompleksnijih zahvata. Što se tiče radne grupe za elektrofiziologiju Udruženja kardiologa Srbije i Instituta Dedinje, nadam se da smo doprinijeli bar u maloj meri da se otvori ovaj centar ovdje, i mi ćemo i dalje biti podrška za sve pacijente koji ne mogu da se reše ovdje, da se mogu uputiti na Institut Dedinje ili u neki centar u Srbiji. Otvaranjem sale za elektrofiziologiju srca pacijentima će biti dostupna zdravstvena zaštita na svjetskom nivou, jer je u pitanju procedura koja se smatra krunom kardiološke dijagnostike i terapijske prakse, a najveća zdravstvena ustanova u Srpskoj još jednom je opravdala titulu regionalnog lidera. Otvaranje sale za elektrofiziologiju je kruna moderne kardiologije koju sada apsolutno imamo kompletiranu u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske za sve naše građane koji su zbog ovih intervencija morali da idu u druge centre u Srbiju. Na taj način smo kompletirali jednu savremenu, modernu svjetsku kardiologiju. Kao generalni direktor Univerzitetskog kliničkog centra danas sam presrećan jer puštamo rad salu elektrofiziologije koja će doprinijeti poboljšanju zdravlja stanovnika Republike Srpske i manjem umiranju naših građana od poremećaja ritma srca. Navedena metoda kod nekih aritmija omogućava trajno izlječenje pacijenata, a puštanjem u rad elektrofiziološke sale UKC Republike Srpske potvrđuje svoju lidersku ulogu u pružanju zdravstvenih usluga iz oblasti bolesti srca i poremećaja srčanog ritma.